Realno, najbolja je zaštita od HPV-a cijepljenje, ali važno je da se cijepimo prije. Uz odgovorno ponašanje i upotrebu kondoma, koji smanjuje rizik od HPV-a, ali i drugih spolno prenosivih infekcija, cjepivo je najbolja zaštita, jer sprečava zarazu virusom koji može uzrokovati nekoliko vrsta raka, poput raka vrata maternice, vulve, odnosno stidnice, vagine, penisa, anusa i grla, ali i genitalne bradavice. Važno je znati da cjepivo pruža najveću zaštitu ako se primjeni prije prvog spolnog kontakta, odnosno prije kontakta s virusom. Cjepivo nas štiti od 9 najopasnijih i najčešćih tipova HPV-a, uključujući one koji su u većini slučajeva uzročnik raka vrata maternice. Zaštita traje dugo, najmanje 15 godina i nije potrebno docjepljivanje. Cjepivo protiv HPV-a ne sadrži virus, ne može uzrokovati infekciju ni bolest. U njemu se nalazi samo mali, neškodljivi dio vanjske ovojnice virusa koji je dovoljan da nauči imunološki sustav kako prepoznati virus kada uđe u tijelo i brzo ga uništi. Zato se infekcija niti ne stigne razviti, a tvoje tijelo ostaje zaštićeno.